U moru hodočasnika iz cijelog svijeta, među onima koji su ove godine kročili na tlo svetog grada Mekke, jeste i Nasiha Polimac iz Australije. Za nju ovo je prvi boravak na hadžu, iskustvo koje, kako kaže, prevazilazi sve što je do sad doživjela. Mi je prvi puta da obavim hadž, ako Bog da, ove godine. Bilo je pokušaja prije, ali neuspješnih. Sad, alhamdulillah, pošto imamo bosansko državljanstvo, ovo nam je velika prilika, ukazala se sad da možemo obaviti hadž preko islamske zajednice. I jako smo zahvalni na tome i dolazim ispred dijaspore. Iz naše dijaspore imamo 22 hadžije i jedna dobra stvar što se desila sada je ta da imamo mogućnost da izaberemo termin kad bi volili da putujemo, da li je to među prvim hadžijama ili zadnjim, tako da možemo da organizujemo svoje godišnje odmore u skladu sa tim. Došli smo sa prvim letom, mi smo prve hadžije koje smo stigli. Kad smo sletili, nismo imali nikakvih većih poteškoća. Alhamdulillah, sinoć smo obavili umru, završili smo u 2:30. Bilo je jako lijepo, vratili smo se kući, osvježili se i otišli smo ponovo na sabah, nismo uopšte spavali. I poslije smo tek ostali malo da odmorimo. Evo sad se, ako Bog da, spremamo da obavimo još jednu umru. I tako da se onda odmaramo, da se posvetimo ibadetima dok hadž ne počne. Za nju je hadž mnogo više od fizičkog putovanja. To je duboko lično i emotivno iskustvo. Kaže da se osjećaj prisustva u Meki ne može opisati riječima. Pogled na Kabu, prvi tavaf, molitva među milionima ljudi. Sve to dodaje, budi osjećaj smirenosti, ali i suza radosnica koje same krenu. Ja mislim, ja ne mogu da tu stavim u nikakav kontekst teksta ili riječi ili nešto. Čovjek mora da dođe, da vidi, da osjeti tu ljepotu. Ja jednostavno ne znam da to objasnim, jer svaki put kad počnem sad pričati o tome da bi rekla te moje osjećaje, počinju me emocije, me savladaju i ja bi plakala. Ne znam, nešto najljepše na svijetu što mi se desilo. Alhamdulillah, da je me Allah počastio da dođem i da obavim to i da vidim. Ne može se opisati. Ja lično ne mogu da opišem nikakvim riječima. Osjećanja koja čovjeka opuzmu kad se vidi Kaaba, kad sve emocije koje navru, onda dok tevafite, dok dovite, dok tražite od svoga gospodara. To je nešto najljepše što vam se može desiti kad znate da vas Allah počastio da dođete tu, da imate priliku tu da obavite taj hadž, da obavite taj tevaf, da ne znam, nešto neizmjerno lijepo. Iako je hiljadama kilometara daleko od kuće, Nasiha ne skriva zahvalnost zbog načina na koji je sve organizovano. Posebno ističe podršku koju bosansko-hercegovačke hadžije imaju zahvaljujući Uredu za hadž i umru Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Alhamdulillah, ja sam zaista prezadovoljna. Ja dolazim lično iz države koja je jako lijepo uređena. Svi znamo ko je ikad radio u nekom menadžmentu i u nekom uređenju da je proces bilo čega da organizujete jako komplikovan. Ovo je jako kompleksna organizacija jer mora se sve da poveže. Čovjeku je zaista potrebno puno sabura, ali zaista je fantastična. Ja sam zadovoljna sa smještajem hotela. Hoteli su jako blizu, prevoz je organiziran dobro, hrana je fantastična, vodiči su, alhamdulillah, jako dobri. Može se im obratiti u bilo koje doba dana i noći. Zaista je lijepo. Generalno, svi ovi ljudi što sam upoznala do sad, nikog od prije nisam poznavala. Apsolutno nijednu osobu. A imam osjećaj kao da ih znam čitav život, alhamdulillah. Jako lijepo. Hadž je za muslimane duhovni vrhunac života, put samoproučavanja, predanosti i smirenosti. Nasiha Polimac ima poruku za sve one koji još nisu imali priliku da obave ovo sveto putovanje. Ako želite da obavite hadž, uradite to što prije. Zahtijeva jako puno fizičke energije, morate imati snagu za to. Svaka godina koja vam prođe, bit će teže normalno. Naravno, Allah dadne, kad vas Allah pozove u goste, dadne vam snagu da to obavite i da bude to dobro, ali zahtijeva zaista jako puno truda da se obave sve te, treba vam najmanje 3
3 sata sad obavite tevaf i saj. Dok to sve obavite, budete umorni, budete iscrpljeni, ali dok malo odmorite 1 sat vremena, opet je to sve super. Jer da sam se toliko umorila, ne bi opet danas išla da radim umru. U svakom slučaju, koliko želite da obavite, bolje vam je sad nego sutra. Bilo šta da radite, jer dok ste mlađi puno je lakše. Hadži je mnogo više od putovanja, to je povratak sebi, a svjedočanstvo hadžinice Nasihe Polimac pokazuje da ono što se ovdje doživi ostaje u srcu zauvijek.